U Svrljigu danas počinje manifestacija pod nazivom Kulturno leto 2018 u organizaciji Centra za turizam, kulturu i sport, a pod pokroviteljstvom opštine Svrljig. U okviru ove kulturne manifestacije biće održano niz kulturnih događaja tokom leta. Prva predstava pod nazivom Kraljevska zavrzlama u izvođenju mališana predškolske ustanove Poletarac na programu je danas od 18 časova. Nakon toga, istog dana u 20 časova, svrljiški srednjoškolci Srednje škole Dušan Trivunac Dragoš izvode predstavu Pokondirena tikva. Obe predstave biće izvedene u sali Centra za turizam, kulturu i sport. U subotu 2. juna u 19 časova na repertoaru je predstava Kirija, Centra za kulturu iz Aleksinca. Ukoliko vremenske prilike dozvole, ova predstava biće izvedena u gradskom parku u Svrljigu. U slučaju da vremenski uslovi to ne dozvole, predstava će biti izvedena u sali Centra za turizam, kulturu i sport. Ulaz je besplatan za sve posetioce. O narednim dešavanjima u okviru Svrljiškog kulturnog leta javnost će biti blagovremeno obaveštena.